Pa evo, prvog dana Prespa foruma za dijalog imao sam brojne sastanke, od kojih su možda i najznačajniji sastanci sa izaslanikom Njemačke vlade za Zapadni Balkan, gospodinom Saracinom, izaslanikom vlade Velike Britanije, gospodinom Pičom i sa gospodinom Lajčakom, i negdje složili smo se u okviru tih razgovora da je vrlo važno da Crna Gora sada nakon parlamentarnih izbora dobije što prije jednu stabilnu proevropsku i proreformsku vladu. I ja sam negdje i svojim sagovornicima iskazao i moje očekivanje u tom pravcu. Takođe, negdje sam iskazao i ulogu Crne Gore kao dobrog susjeda u Zapadnom Balkanu, kao zemlje koja zaista onako želi aktivno da učestvuje na dobar način u rešavanju svih otvorenih pitanja koja možda trenutno postoje u regionu Zapadnog Balkana, a u cilju što brže pozicioniranje upravo regiona Zapadnog Balkana kao sastavnog dijela Evropske unije. Crna Gora je najnaprednija u procesu ulaska u Evropsku uniju i još jednom sam zaista onako istakao važnost da se taj proces, kada je Crna Gora u pitanju, zaokruži što prije na benefit i Crne Gore, a i kao dobar signal svim ostalim zemljama Zapadnog Balkana i naravno zemljama Istočne Evrope.